Nastavljamo sa našim heftičnim dersom iz života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Već smo govorili da su ashabi ridvanullahi ta'ala alaihim ajma'in doživljavali velika iskušenja. Dakle, ashabi u tom vremenu koji su povjerovali u poslanika sallallahu alaihi wa sallam doživljavali su velika iskušenja od strane idolopoklonika Kurejšija koji su na svaki način pokušavali da ih vrate u njihovu izvornu vjeru. Dakle, kroz razne spletke, a kasnije kroz velika mučenja. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam, obzirom da je bio iz Kurejši, obzirom da je bio unuk Abdul Mutaliba, prvaka Mekke, obzirom da mu je Amidža Ebu Talib, iako nije povjerovao u njega, stao žestoko na strani Allahovog poslanika. Dakle, stao mu u odbrani na svaki mogući način. Pa on kasnije poziva cijelo pleme Kurejiš da stane u odbrani poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I odazivaju mu se sinovi Abdul Mutaliba, dakle Amidža Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i Benu Hašim. Pa su to plemena koja su se odazvala Ebu Talibu u odbrani poslanika sallallahu alaihi wa sallam, normalno sa izuzetkom Ebu Leheba koji se isticao u neprijateljstvu prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, iako mu je bio rođeni Amidža. Također, Ebu Bekr radijallahu anhu, prvak Kurejšija. Pa niko nije smeo Ebu Bekru radijallahu anhu, dakle, niko nije smeo njega da izloži određenom mučenju, već su tada bili meta oni slabi među njima. Dakle, oni koji su bili robovi, ili oni koji su bili oslobođeni robovi, ili oni koji su, odnosno koji su uživali niži stalež u svojim plemenima. Pa da musibet bude veći, dešavalo se često da plemena muče svoje rođake, odnosno da muče pripadnike svoje, jer su povjerovali u poslanika Muhammeda sallahu alaihi wa sallam. Također, robovi koji su bili pod vlasništvom Kurejšija su bili izloženi mučenjima. Pa vidimo, na primjeru, porodice Jasirove, porodice, dakle, Amarovih roditelja, Amara ibn Jasira radijallahu anhu, kaže se da su njegovi roditelji i on toliko mučeni da su i mučili Kurejšije svaki dan na vrućini Mekke. A znate da u Mekki temperatura prelazi i 50 stepeni. Dakle, po najvećoj vrućini su i mučili. Pa jedne prilike prolazi poslanik sallahu alaihi wasallam pored njih, a oni u mukama i kaže: strpite se, o Jasirova porodico, doista je vaše sljedeće viđanje u džennetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahovo najbolje stvorenje, nije u stanju da pomogne onima koji su povjerovali. Dakle, vidite koliko je iskušenje uzelo maha i koliko su već krenuli sa spletkama Kurejšije prema vjernicima. Pa ubijaju Sumeju radijallahu anha. Sumeja, majka Amarova, kaže se prvi šehid u islamu. Ubija je Ebu Džehl i to na svirepi način, nakon što je pokušava da kaže da Allah Dželešanu nije njen gospodar, već su to Lat i Uzat, i ona odbija da to izgovori. Pa onda on uzima koplje i propada u stidni dio tijela i na taj način je ubija Allah Dželešanu da mu se osveti kao što mu se i osvetio za ono što je uradio protiv Allahovih robova. Također, Jasir isto bija ubijen, pa su to prvi šehidi u islamu. Dakle, Jasir i njegova supruga Sumeje. Pa Omer radijallahu anhu u jednom hadisu kaže ashabu po imenu Habab ibn Arat radijallahu anhu, kaže: doista ti si najzaslužniji da sediš na ovom počašćenom mestu, obzirom da si ti doživao tolika mučenja u Mekki. Jedini zaslužniji od tebe je Ammar radijallahu anhu, dakle ovaj kojem su roditelji ubijeni. Pa isti ovaj ashab, Habab ibn Arat radijallahu anhu, dolazi kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam u tim trenucima i kaže: ja Rasulullah, ala tad'u Allahe lana, ala tastansiru lana. Kaže: o Allahov poslaniče, zar nećeš dobiti Allahu Đelešanuhu da nam pomogne? Zar nećeš tražiti pomoć od Allahu Đelešanuhu? Pa se lice poslanika sallallahu alaihi wa sallam promijeni, dakle pocrvene lice poslaniku sallallahu alaihi wa sallam od ljutine, i kaže: doista u umetima prije vas je bio vjernik mučen toliko da bi ga zakopali u zemlju sve osim glave, pa bi mu raspolovili pilom glavu na pola. Kaže: ma jasudduhu idhalika andinihi.
Subhanallah, da nas Allah sačuva, koji je iskušenje, kaže, toliko mučenje, ne bi ga odvratilo od Allahove vjere. Kaže, i na isti način bi bio mučen čovjek, pa bi njegovu glavu uzeli sa gvozdenim češljevima i makli sa nje sve što ima od mesa, dakle do kosti, kaže, ma jesudduhu dhalike an dinihi, kaže, pa ga ne bi to odvratilo od njegove vjere. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Vallazi nafsi bijedihi", tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, doista će Allah dželešanuhu zdignuti ovu vjeru, pa će putnik putovat od Sane do Hadramauta, ne plašeći se ničega osim Allah dželešanuhu, jedino, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedino vuka za svoje stado. Kaže, "Walakinnakum tastajilun", ali vi požurujete Allahovu pomoć. Također u drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom od svojih drugova, kaže, neće proći puno, a ti ćeš vidjeti putnicu kako izlazi iz Iraka prema Mekki ne bojeći se ničega osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je to vrijeme bilo i vidjeli smo, dakle, iz svih ovih iskušenja i muka koje su prolazili ashabi i, dakle, mali broj i mučenja i tako dalje i tako dalje, Allah dželešanuhu je uzdigao primjer ove vjere i uzdigao je ovaj ummet. Uz to mučenje Bilala radijallahu anhu. Dakle, svi su od ovih drugova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tom vremenu koji su bili izloženi ovoj vrsti mučenja, svima su Kurejšije želeli, odnosno htjeli da izvuku iz njihovih usta rečenicu nevjerstva, odnosno da kažu nešto što upućuje na nevjerstvo. Dakle, nije Allah dželešanuhu naš Bog, već su to lati uzad. Pa su neki izgovorili, normalno ta se rečenica ne računa kad je u pitanju prisila. Ali toliko je bilo mučenja da su i čak i ponižavali, pa su govorili, pogledaj ovu bubu što hoda zemljom. Reci da je ona tvoj gospodar mimo Allaha, subhanallah. Pa su i naterali i na te stvari od ovolikog mučenja. Pa se navodi da bi jedan insan iz drugog plemena, već smo spomenuli primjer Ebu Dherra radijallahu anhu, dođe u Mekku da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, ja tražim otprilike koga bi smeo da pitamo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa vidim insana mršav, kaže, nejak da mi išto učini ikakvo zlo, kaže, pa se od njega ja ne plašim i priđem, kažem, znaš li bogati gdje je ovaj čovjek što za sebe tvrdi da je poslanik, kaže, kad me vide poče da se dere, sabejac, toliko da dozva ostale, pa kaže, toliko su me izudarali, jer oni su na taj način pogrdno zvali muslimane, toliko su me izudarali da sam bio poput krvavog kipa. Zbog čega poput krvavog kipa? Kaže se da bi oni klali žrtve, prinosili žrtve svojim kipovima i toliko bi okrvavili od tih kurbana da bi cijeli kipovi bili crveni od krvi. Pa kaže, bio sam poput krvavog kipa od udaraca koje su mi nanijeli. Dakle, pogledajte na koji način su se obhodili sa drugovima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sa svakim onim koji je došao da čuje nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vidi o čemu uopšte on priča i on poziva. Također, pomenuli smo Bilala radijallahu anhu. Dakle, on je jedini koji, tako da kažemo, ostao do kraja da ne izgovori ništa od onoga što ga primoravaju. Pa se navodi da bi ga davili po Mekki i vodili po ulicama, pa on bi samo izgovarao, odnosno jedino bi bio u stanju da kaže ahadun ahad, jedan jedini, samo jedan jedini Bog. Dakle, nije htio ni po koju cijenu da izgovori ono što traže od njega. Također, njegov vlasnik u tom vremenu, jedan od prkosnika, Umeyje ibn Halef, ga je toliko mučio, izveo bi ga na kamenje užareno u najtoplijem dijelu dana. Dakle, u najtoplijem dijelu dana izveo bi ga i zalego bi ga na užareno kamenje. Kaže se, toliko je to kamenje užareno da jahalica preko tog kamenja ne prolazi u tom dijelu dana. Pa bi stavio kamen na njega i kaže se da bi toliko bio vreo Bilal radijallahu anhu, da bi stavio na njega parče mesa, ono bi se ispeklo koliko on bio vreo po tim mukama. Pa nije izgovarao ništa drugo osim ahadun ahad, jedan jedini, jedan jedini. I prolazi Ebu Bekr radijallahu anhu i vidi taj prizor. Ebu Bekr radijallahu anhu, od najimućnijih ljudi u Mekki,
i kaže koliko tražiš od njega da, da ga otkupim, jer on vidi ne može ni na koji način da ga natera da izgovori ono što hoće, niti ima koristi od njega, već hoće da ga ubije, onda prihvata da ga otkupi Ebu Bekra radijallahu anhu, koji ga otkupljuje za 5 unca zlata, otprilike 140 grama zlata. Ebu Bekra radijallahu anhu nakon toga ga liječi i brine se o njemu i oslobađa ga. Pa kaže Omer radijallahu anhu u hadisu koji bilježi imam Buhari, kaže Ebu Bekr radijallahu anhu sejiduna, naš prvak, naš uglednik, i oslobodio je našeg uglednika Bilala radijallahu anhu. Dakle, vidimo koji sabur su preživeli drugovi Allahovog poslanika sallahu alaihi wasallam na ovom časnom putu. Dakle, nisu htjeli ništa da mijenjaju za ono što su ovaj prihvatili od ispravne vjere. Pa vidimo koliko je vjera u njihovim prsima postala velika blagodat. Dakle, oni su vidjeli koja je to blagodat koju nisu htjeli da mijenjaju ni za što na ovom svijetu. Dakle, bilo da se radi o mukama ili se radi o tome da im uzmu cio imetak ili nešto drugo od toga, bilo koja vrsta ucjene, nisu mogli da im oduzmu to iz prsa, dakle tu sreću koju su osjetili nakon što su povjerovali u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se navodi primjer da kada je Suhejb Rumi od ashaba Allahog poslanika sallahu alaihi wasallam, bio je od najimućnijih ljudi u Mekki, iako nije bio iz Mekke, htio da učini hidžru sa svojim imetkom, sa onim što je mogao da odnese od svog imetka. Kažu mu Kurešije, ne, nećeš ti niđe, ti si došao ovdje kod nas, nisi imao ništa od imetka i ovdje si se kod nas obogatio. Kaže, ti sa tvojim imetkom ne možeš da ideš odavde. Kaže, a šta mislite da vam ja dam sve što imam od imetka, da vi mene pustite da ja idem da učinim hidžru? Kažu, može. Pa im on kaže, posvjedočite da sam ostavio sve što imam od imetka u Mekki vama, a ja idem da činim hidžru. Dakle, šta je to navelo njega i šta je to navelo ove druge naše uglednike da na ovaj način saburaju i da ovu žrtvu ulažu čuvajući svoju vjeru? Dakle, to nije ništa drugo osim lezet koju čovjek osjeti u ovoj vjeri. Dakle, to zna svako od nas kad počne da se pridržava vjere, kad počne da se drži namaza, kad počne što više počne da se drži vjere, sve više i više osjeća lezet. Jer je to ono što gospodar tvoj traži od tebe i to je ono zbog čega nas je gospodar naš stvorio i ova vjera doista daje odgovore na sva pitanja vezana i za dunjaluk, i za kabur, i za ahiret, pa je stoga njena vrijednost tolika i molim Allah Đelešanu da nagradi sve naše pretke koji su nosili ovu žaravicu, koju su čuvali ljubomorno od svih onih koji su željeli da ih oduzmu, kako bismo mi danas bili vjernici. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa Bilal radijallahu anhu, dakle, biva oslobođen od strane Ebu Bekra radijallahu anhu. Kada to vidoše, dakle, ne mogu da odvrate ni obične vjernike, a kamoli da odvrate poslanika sallahu alaihi wasallam. Onda počeše da smišljaju. Dolazi vrijeme hađa i oni su tad u džahilijetu imali hađ. Pa su im dolazili Arapi sa cijelog poluotoka. Sad će vrijeme hađa. A hađ je bio glavni mediji. Ako bi se desilo nešto, dakle neka stvar po pitanju krvne osvete ili krvi ili izgubljenog imetka ili druge stvari, oni su to oglašavali na danu hađa. Pa i nakon Islama Zubejr radijallahu anhu oporučuje svom sinu Abdullahu da traži one kojima je on ostao dužan. Kaže, 4 godine u danima hađa dozivaj i traži one kojima je Zubejr radijallahu anhu ostao dužan. Po tome uradi njegov sin Abdullah. Pa znamo iz ovih primjera da je hađ bio veliki medij. I onda su se oni pobojali, šta ćemo kad dođu Arapi sa cijelog poluotoka, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi drugovi neće ih ostaviti da ih ne pozovu u to što poziva poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da im ne dostavu od te poslanice. Pa onda su uzeli da smišljaju, dogovorili se, sakupili se na jednom mjestu i dolazi Velid ibn Mughira, koji je, dakle, otac Halida ibn Velida, koji je bio jedan od prkosnika i iako je bio jedan od najuglednijih od njih i najučenijih, dakle, u njihovoj poeziji, i kažu, šta misliš ti, evo tebe pitamo za savjet, šta ćemo da kažemo kad nam dođu delegacije, šta ćemo da im poručimo? Kažu, hoćemo li da im kažemo on je čarobnjak? Nećemo, dakle, mi smo vidjeli čaroliju, vidjeli smo, kao što smo spomenuli, imali su puno vračara u tom vremenu. Kaže, nije on ni po čemu sličan. Hoćemo li da kažemo da je on ludak?
kaže ovaj velid, kaže ne, mi smo vidjeli ludake, znamo kako izgledaju ludaci, niko nam neće povjerovati. Svi će vidjeti da ovaj čovjek nije lud. Pa hoćemo li reći da je pjesnik? Kaže, ne, saznali smo sve načine pjesništva. Sve vrste pjesama smo saznali, ništa od toga nije ovo što on uči svojim sledbenicima, dakle Kur'an. Ništa od toga nije. Kažu, pa ćemo li kazati da je sihirbaz? Kaže, vidjet će da on ne sliči ni po čemu na sihirbazi. Kaže, pa ni to ne možemo da kažemo. Pa je uzeo da razmišlja Velid ibn Mughira. Kaže, jedino rešenje ipak jeste da kažemo da on sihirbaz. I to ćemo kazati, on je posvadio braću. Brata od brata je posvadio. Jer normalno vjernik je povjerovao i ovaj brat mu se sad posvadio i zamerio zato što on vjernik. I posvadio je sina sa otcem i otca sa sinem i posvadio je muža sa ženom, pa je to najbliže sihiru. Kaže, pa će mu kazati ljudima da on sihirbaz. Pa Allah Dželešanu u povodom njega objavi jako stroge ajete u kojima mu prijeti, pa kaže Allah uzvišeni, dherni wa man khalaqtu wahida, ostavi mene i onoga koga sam ja stvorio, ostavi me nasamo sa onim koga, sa prkosnikom kojeg sam ja stvorio, dakle žestoka prijetnja, pa ćeš vidjeti šta ću mu raditi, kao da hoće Allah Dželešanu da nam kaže, wa dja'altu lehu mala mamduda, dao sam mu ogroman imetak, wa banina shuhuda, i dao sam da mu djeca budu tu, jer nisu morali da idu na dalinu kako bi zaradili, zbog tog imetka koji je posjedovao. وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا, i dao sam mu veliki ugled da uživa u svom narodu. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدُ, kaže, pa on hoće da mu povećam. كَلَّا, nikad. إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا, jer je on doista prema našim ajetima i dokazima bio prkosan. Pa Allah Dželešanu opisuje njegovo stanje, kaže, innehu fekera wa qaddar, on je smišljao i računao. Pa kaže Allah uzvišeni, fe kutile kejfe qaddar, neka bude proklet kako je sračunao. Thumme kutile kejfe qaddar, i još jednom neka je proklet kako je sračunao. Thumme nadar, pa je pogledao, pa se namrštio i okrenuo i kaže, doista je ovo čarolije, doista ovo sihr koji se nasljeđuje, doista ovo riječ ovaj čovjeka. Kaže, pa u sekar ću ja njega baciti, to je najgore mjesto u džehennemu da nas Allah Dželešanu sačuva toga. Kaže, u džehennem ću ja njega baciti zbog toga što je bio prkosan. Dakle, Allah Dželešanu opisuje njegovo stanje kako on razmišljao, šta ćemo da kažemo tim delegacijama, kako da ga predstavimo? Pa dolaze delegacija Kurejši već dočekuje i govore, mi imamo među nama jednog sihirbaza, rastavio brata od brata, pocijepao porodice, zavadio narod itd. Pa oni normalno svi počeše, odnosno obzirom da su oni bili predstavnici zvanični, oni su bili, dakle, zvanične vijesti, onda su oni svi povjerovali u to što oni pričaju i oni su širili te stvari među svim narodima na arapskom poluotoku. Pa Ebu Talibu nije povjerovao, bi to teško što govore za njegovog sinovca, pa kaže, zar tako da ga nazivaju, a znaju da je on najugledniji među njima i znaju da u tome nema ni lijek istine u tome što oni pričaju. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, pogledajte kako on bio predstavljen. Hiljade i hiljade ljudi dolaze i svi dobijaju istu priču. Svima se servira ista priča, on je ovakav, on je onakav, pa opet koliko ga je Allah Dželešanu danas i u svim vremenima uzdigao. Koliko je visok stepen poslanika sallallahu alaihi wasallam, pogotovo danas niko nema, a da ne zna za poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji bilježe imam Buhari i Muslim, أَلَا تَعْجَبُونَ كَيْفَ يَصْرِفُ اللَّهُ عَنِّي شَتْمَ قُرَيْشٍ وَلَعْنَهُمْ, kaže, zar se ne čudite kako Allah Dželešanuhu me čisti od potvora Kurejšija i od njihovih proklinjanja. Kaže, ješti mune mu zemmema, pa oni vrijeđaju mu zemmema. On je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i to je njegovo ime. Znate da to znači najhvaleniji, najvrijedniji. A oni kažu mu zemmem, dakle ime mu iskrivljuju, kažu najpokuđaniji, najprezraniji. Kaže, pa vrijeđaju najprezranijeg i proklinju najprezranijeg. Kaže, evo ene Muhammed. Kaže, a ja sam najugledniji, ja sam Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I stvarno, i pored svog truda, ostaje mu ovaj upisano do sudnjega dana kao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, najvredniji i najčasniji. Nakon toga vide da i ovo nije dovoljno. Dakle, nije dovoljno i ovo što ga predstavljaju, nije dovoljno ni laži koje šira o njemu.
već počinju polako da ga udaraju, da ne prijateljuju prema njemu. Pa kaže se da je neprilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su ga udarali toliko da mu je pošla krv. Pa mu kaže Džibril alejhi selam, kaže hoćeš da ti primaknem, hoćeš li da ti dam dokaz da vidiš da će te Allah pomoći. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem daj mi dokaz, pa mu Džibril dade da drvo sa jednog kraja Mekke dođe do njega i da mu se obrati i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže dovoljno mi je ovo. Pa nastavlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoju misiju. I obavlja namaz kod Kabe. Pa jedne prilike dolazi Ukbe ibn Ebi Mu'it. Kaže se Eškal Qaum, najtužniji Kurejšija. Najprezraniji, najjedniji Kurejšija dolazi i pokušava da ga davi. Pa dolazi Ebu Bekr radijallahu anhu, ovo je primjer koji smo već spomenuli, pa brani poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa udaraju Ebu Bekra radijallahu anhu. Dakle, više ni ovo što su Kurejšije, odnosno pleme poslanika sallallahu alejhi ve sellem što su i branili, više nije davalo plod. Pa drugi dan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako stoji u hadisu kod imama Buharije i Muslima, obavlja namaz u haremu Kabe, ispred Kabe. Pa kažu Abu Džehl i njegova kompanija, kažu ala tanzuruna ila hadha al-mura'i, zar ne vidite ovoga licemjera? Kaže ejukum yaji'u bi sala jazuri bani fulanin. Kaže, ko će donijet iznutrice od deve koja je juče zaklana, da je bacimo Muhammedu, sallallahu alaihi wa sallam, na njegova leđa u trenutku kad učini seđdu. Pa opet ovaj najjedni Ukbe ibn Ebi Mu'it krenu i uze to i dolazi i čeka da poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, učini seđdu. I kad učine poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, seđdu, onda mu baca ostatke od iznutrice deve na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, pogledajte na koji način. Pa kaže se, pa su toliko počeli međusobno da se smiju, sve su se krivili jedan prema drugom, koliko su se smijali pokušavali da ponize poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, prenosilac ovog hadisa, kaže wa ana anzuru la ugni shay'a law kana li mana'a. Kaže, a ja gledam, ne mogu ništa da uradim. Bio je tad mladić. Kaže, kamo sreće da mogu nešto da uradim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostane seđdi, ne ispravlja se i dolazi Fatima radijallahu anha, koja je tad bila djevojčica, i miče te ostatke sa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, sa tijela svog oca i okreće se prema ovim pravišima, prema ovim glavešinama i vrijeđa ih. Vrijeđa ih, dakle, Fatima radijallahu anha, djevojčica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se podiže i podiže svoje ruke i kaže Allahumma alejke bi Kurejš, o moj gospodaru, prepuštam ti Kurejš, osveti se Kurejšu. Kaže, pa kad čuše ovo, prestao odjednom smije, nema više smijeha, jer su smatrali da je dova na tom mjestu primljena, pa se uplašiše od te dove. Kaže Allahumma alejke bi Kurejš tri put. Kaže, nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem poče da ih doziva po imenima. O moj gospodaru, tebi prepuštam Ebu Džehla, i tebi prepuštam Ukbe ibn Ebi Mu'ita, i tebi prepuštam Utbe ibn Rabiju, i Šejbe ibn Rabiju, i Walid ibn Ukbe. Svi ja njih ti ja prepuštam moj gospodaru i osveti se svima njima. Pa im nakon ovih dova vidoše da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovi protiv njih. Zbog toga se kaže u hadisu za ovog insana eškal qaum, najjedniji čovjek. Jer isto Allah dželešanu upotrebljava kada u pitanju, dakle u svojoj knjizi spominje kada u pitanju primjer Saliha alejhi selam i njegov narod. Dakle, idim ba'atha ashqaha, kaže Gospodar uzvišeni. Kaže kad se na nju usmeri prema toj devi, najjedniji pripadnik tog naroda, i zakla devu koja je bila njima dokaz. Pa Allah Đelešanu zbog toga ga naziva najjedniji, jer je zbog njegovog djela uništen cijel narod. I zbog toga se i u ovom hadisu isti zbog svog nedjela naziva najjedniji čovjek, jer je zbog njegovog nedjela poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovi protiv Kurejša, pa su svi uništeni. I kaže se da su svi oni ovi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobrojao u ovoj dovi, svi su ubijeni na Bedru i svi su bačeni u jedan isti bunar. Dakle, to im je bila kazna zbog toga što su uradili tog dana, jer je Allah dželešanuhu uslišao dovu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
I kaže gospodar uzvišeni u Kur'anu, فَقَدْ كَذَّبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا. A vi ste zanevjerovali u ovaj govor, فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا, pa je osveta neminovna. Kažu mu fesiri, kažu ashabi, šta znači ovo lizama, šta znači ovo neminovno? Kažu, to je dan Bedra. Neminovno je da će svi biti ubijeni na dan Bedra, kao što su i ubijeni, i to im je bila kazna, jer samim ubijanjem čovjek, odnosno smrću, čovjek gubi priliku da povjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i na taj način su svi skončali kako su skončali i svi će biti u džahennemu vječno. Molim Allah dželešanu da nas učvrsti na istini, molim Allah dželešanu da nas učini od pravih vjernika i da nas učini od onih koji će uzeti ashabe ridvanullahi ta'ala alejhim za primjer i za uzor u postojanosti u našoj vjeri. Molim Allah dželešanuhu da sačuva nama našu vjeru do trenutka kada ga sretnemo. Wa ahiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.